Grupa mladića pretukla je poznatog glumca amaterskog Milanovačkog pozorišta KN 19 godina. U Gornjem Milanovcu objavio je danas portal GM Info. On je pretučen oko 1 sat posle ponoći u centru Varošice Rudnik na toj planini, dok je pokušavao da odbrani svog prijatelja, koga su huligani napali iz nepoznatih razloga. On i njegov prijatelj su čekali taksi kada su napadnuti. Huligani su KN prvo udarcima oborili na zemlju, a zatim ga tukli nogama i kada je pao u nesvest, a istovremeno branili očevicima da priđu i spreče batinjanje mladića. Prema informacijama portala, grupa huligana je pre toga upala na žurku u kafiću u centru Rudnika, u kome je grupa mladih proslavljala 18. rođendan svoje drugarice. Otac pretučenog mladića rekao je da je on hospitalizovan u bolnici u Gornjem Milanovcu i da je van životne opasnosti.